13. izdanje smotre dramskog stvaralaštva djece prečkodskog i školskog uzrasta održat će se prvog dana decembra u Bosanskom narodnom pozorištu. Okupit će 18 učesnika iz Zenice i goste sa prostora Zeničko-Dobojskog kantona. Ova smotra proteklih je godina bila sastavni dio Internacionalnog festivala edukativnog teatra IFET. Ove godine zbog radova na krovu pozorišne zgrade IFET će biti odgođen za proljeće, a smotra će se održati 1. decembra. Njeno 13. izdanje saznajemo od Ermine Nišić, glumice i rukovoditeljice dol scene Bosanskog narodnog pozorišta, okupit će mnogo učesnika. Od toga imamo 7-8 vrtića, 5-6 osnovnih škola, 3 srednje škole i imamo jednu školu glume. Nadamo se da će ove godine dramske sekcije doći sa novim predstavama, što nam je vrlo važno, kaže Nišićeva. Želimo da vidimo kako odgajatelji i nastavnici rade sa djecom i da se djeca druže. Jako nam je važna ta smotra da djeci primaknemo pozorište u kompletu. Osim što dolaze i redovno nas gledaju, da i oni daju svoj mali prilog, da i oni daju svoje učešće u pozorišnoj umjetnosti, umjetnosti i da uživaju u pozorišnom prostoru. Protekli godina je biljev napredak, jer Mina Nišić želi da pohvali nastavnike i odgajatelje. Iz godine u godinu oni su sve jači i bolji. Ta mašta kod teta u vrtiću kod nastavnika i profesora u školama u stvari je nešto što dokazuje da radimo pravu stvar. Smotra ima takmičarski karakter i tročlani žiri sastavljeno od profesionalnih glumaca. Dodijelit će nagrade u kategorijama vrtića te osnovnih i srednjih škola. Predstave će se igrati na maloj i velikoj sceni, a ulaz je besplatan. Za Zenica Info, Danko Travar.